kompanije Telekom Srbija, MTEL Crna Gora i MTEL BiH organizovale su u Podgorici finale konkursa za izradu aplikacije za mobilne uređaje, regionalni app izazov. U samoj završnici konkursa namenjenog talentovanim srednjoškolcima u regionu našle su se aplikacije kolektor tima iz gimnazije Bolja iz Sente, zvučna radionica tima iz gimnazije Banja Luka i aplikacija Djebus tima iz srednje elektrotehničke škole Vaso Aligrudić iz Podgorice. Kreativni timovi ovih aplikacija kao glavnu nagradu dobijaju put u Berlin na jednu od vodećih međunarodnih Internet of Things konferencija, a specijalna nagrada za inovativnost snaga inovacije Igor Osmokrović u vidu smart telefona poslednje generacije dodeljena je timu iz gimnazije Svetozar Marković iz Niša za aplikaciju VirSpeak. Generalni direktor kompanije Telekom Srbija Predrag Ćuliberg istakao je da je pred našim regionom blistava budućnost, prvenstveno zahvaljujući ogromnom potencijalu ovih mladih ljudi. Ono što je bitno, to je da je Telekom Srbija inače pokrenuo na nivou cele grupe, posebno u Srbiji, taj čitav program Pokrećemo pokretače, i ovo je jedan MTSA konkurs kao deo ovog regionalnog konkursa, je jedan od segmenata tog našeg programa. Mi kao društveno odgovorna kompanija, zajedno Telekom Srbija sa svim članicama i MTEL-om ovde u Podgorici i MTEL-om Banja Luka, želimo zaista da postaknemo razvoj i preduzetništvo, želimo da svi mladi ljudi, svi talentovani i ambiciozni ljudi ostanu u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Srbiji i da na taj način pomognu i razvoj sobstveni, ali i razvoj cele društvene zajednice. Prilikom uručenja nagrade, izvršni direktor MTEL Crna Gora Vladimir Lučić izrazio je zadovoljstvo kvalitetom ideja i njihovom primenjivošću u savremenom načinu komunikacija. Impresionira se svaki put koliko ti mladi ljudi imaju neke nove ideje. Mi smo ove godine to napravili faktički izuzetak i zbog dobrih ideja proglasili smo tri glavna pobednika koji će ići na sajam u Berlinu. Tako da bi ja čestitao tim mladim ljudima, počestitao i pobednicima, postakao bi sve mlade ljude da se bave tim novim budućim poslovima i tako da se onda neki drugi mladi ljudi ugledaju na njih i da postaknemo, čini mi se, glavnu industrijsku granu koja će da izvuče, čini mi se, ovaj region, a to je razvoj aplikacija i tih novih servisa na internetu. Regionalni konkurs za izradu mobilnih aplikacija prerasta u tradiciju Telekom Srbija grupe koji kreativnim mladim ljudima, pobednicima nacionalnih finala, pored šanse da osvoje vredne nagrade, pruža priliku da se takmiče sa svojim vršnjacima iz regiona i razmene iskustva i znanja.